Na IFA sajmu u Berlinu izlagao je i južnokorejski Samsung. Oni su iskoristili priliku da predstave svoju viziju za pametniji život i održivu budućnost. U tom smislu istakao se njihov Smart Things koncept, rješenje koje omogućava veće povezivanje, prilagodljivost i održivost u svim kategorijama proizvoda. Prikazana su najnovija dostignuća u sferi kućnih uređaja, televizora, mobilne i nosive tehnologije. Pametna tehnologija pomogla je da navedeni proizvodi stvore ekosistem uređaja koji štiti okolinu i podstiče zdraviji stil života, dok istovremeno unosi zabavu u svakodnevnicu. SmartThings platforma korisnicima omogućava da kontrolišu i transformišu svoje okruženje kako žele na jednostavniji način nego ranije. Ona doprinosi efikasnijem, produktivnijem i udobnijem načinu života, jer otvara prostor za fokusiranje na njegove najvažnije aspekte. Održiva domaćinstva dobijaju se kombinovanjem SmartThings sistema sa energetskom efikasnošću integrisanom u kućne uređaje. Korisnici Samsung proizvoda dodatno se podstiču ka ekološkim potezima uz pomoć SmartThings Energy tehnologije koja u realnom vremenu izveštava korisnike o tome kako troše energiju. Do 2023. godine svi glavni kućni uređaji ove kompanije posjedovat će mogućnost povezivanja na Wi-Fi i nudit će SmartThings Energy uslugu. To će potrošačima omogućiti da konstantno smanjuju potrošnju energije sa lakoćom, koristeći preporuke SmartThings Energy-a i posljedičnim prebacivanjem pametnih uređaja u režim za uštedu energije, korisnici mogu preduzeti korake prema smanjenju potrošnje struje u svom domu. Naprimjer, nova Bespoke AI mašina za pranje veša nudi funkciju AI Eco Bubble. Zahvaljujući njoj, deterđent se pretvara u mehuriće koji se brzo upijaju u veš. Postiže se isti nivo čistoće sa do 70% manje potrošene struje. Tu je i AI ciklus pranja koji identifikuje optimalne nivoe vode i deterđenta. Prilagođava vreme potapanja veša, ispiranje i centrifuge, čime se dodatno smanjuje rasipanje energije. SmartThings tehnologija fokusirana je na dobrobit korisnika, a samim tim i na zdrav život. Ova platforma posjeduje funkcije za kontrolu kvaliteta vazduha, zdravije kuvanje, pa čak i brigu o kućnim ljubimcima. SmartThings Home Life System na jednom mjestu posjeduje sve postojeće SmartThings usluge. To znači da su kuvanje, briga o odeći, briga o ljubimcima, briga o vazduhu i energiji centralizovani na smartfonima korisnika. Još jedna novost koju je Samsung predstavio ove godine je Samsung The Frame, televizor sa mat ekranom. Ovaj uređaj poboljšava iskustvo gledanja s manjenim nivom refleksije i realističnijom slikom nezavisno od osvjetljenosti prostorije. Gejmere će obradovati Odyssey Arc monitor koji zahvaljujući zakrivljenosti od 1000 mm obavija vidno polje korisnika i pruža izuzetno imerzivno iskustvo. Pored toga, Samsung doprinosi čistijoj sredini prenamenom plastike iz okeana. Oni koriste odbačene ribarske mreže za stvaranje materijala koji se upotrebljava za proizvodnju uređaja poput Galaxy Z Flip 4 i Z Fold 4 telefona i Buds 2 Pro slušalice. Do kraja ove godine rezultat ovih akcija mogao bi biti preko 50 tona manje plastike u svjetskim okeanima.